Najvažnije je da građani ne kupuju neregistrovane proizvode u neadekvatnim prostorijama. Iz udruženja Potrošač koja se bavi zaštitom prava potrošača kažu da do sada nije bilo žalbi na kvalitet hrane. Ništa od belog mesa koje se ne vidi od leda ili od snega ne kupovati. Ne kažem da je to istekla kroka, ne kažem da nije zdrava, da nije sigurna zapravo, ali nije dovoljno zdrava. Iz Agencije za hranu i veterinu kao i udruženja Potrošač podsjećaju građane da prilikom kupovine prehrambenih proizvoda obraćaju pažnju na deklaraciju, kao i da sve uočene nepravilnosti prijave Agenciji za hranu i veterinu ili udruženju Potrošač pozivom na broj 0800 11000. Dom kulture Gračanica u saradnji sa tamošnjom opštinom organizuje ovog leta šarolik program, kako za decu i omladinu, tako i one starije žitelje. Više u narednim minutima. Matarsko pozorište Janjićije Popović priprema tri nove predstave za publiku u Gračanici, ali i šire. Ljubitelje pozorišta očekuje bogat repertoar. Predstave će morati biti pripremljene, ne zavisi to od pozorišta i od nas u Domu kulture. To lično zavisi od ove epidemiološke situacije, od svih činilaca okolo, ali jedna od tih predstava je već u toku. Cilj ovog amaterskog pozorišta u Gračanici je da učestvujemo na svim festivalima koji se održavaju u Srbiji. Pa lepota i draž druženja i osvajanja tih nagrada je upravo to, da ove naše predstave žive. Život geto tineđera je predstava koja će se prva naći na pozornici pred publikom. Imamo jednu sigurnu predstavu u planu, pod nazivom Život geta tineđera. Tu je predstavio uglavnom glume isto moji vršnjaci, osnovnih i srednjih škola i tako ovi radovi su dobro teku i nadam se da će biti dobro. Jedva čekamo da je premijerno predstavimo. Bogat program očekuje ljubitelji i poštovaoce kinematografije. Dom kulture Gračanica organizuje putujući bioskop, a projekcije su krenule iz Donje Gušterice i Štrpca. Svakog četvrtka imamo po dve premijere za naše verne posetioce. Od 18 časova imamo film za našu najmlađu publiku, nakon toga 20 časova film za stariju populaciju, kao i do sada. Dakle, tokom čitavog leta publika Gračanica imaće prilike da pogleda sve ono što gledaju dragi naši sugrađani u drugim mestima širom Srbije, u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Cilj bioskopa je da se publici prikažu najnovije filmske ostvarenja strane i domaće kinematografije, a najbitnije je da kulturni program ne nedostaje ni tokom letnjih meseci. Naredna tri dana Afrika na Balkanu, pa će naš region ponovo biti najtopliji u Evropi. Sa severa Afrike stiže vrelina koja će užariti termometre. Preporuka je da narednih dana smanjimo aktivnosti i teške poslove odložimo za vikend kada će biti nekoliko stepeni svežije. Birajte hladovinu i potražite dodatni način da se rasladite. U Prištini je trenutno 31 stepen, a za sutra je predviđene temperature u intervalu od 18 do 35 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.